Pozdravi iz Jagodine, gde je trenutno sunčano, ali temperatura nije toliko visoka. Jutros je bilo oko 2 stepena, a najviša dnevna temperatura biće oko 12 stepeni. Za vikend, kažu meteorolozi, biće malo hladnije, do 7 stepeni i moguća je kiša. Sinoć u Jagodini je završeno dnevno tradicionalno takmičenje u klizanju koje se evo već 15 godina održava na gradskom klizalištu u centru grada. Takmičili su se osnovci, srednjoškolci i studenti Fakulteta pedagoških nauka iz Jagodine i to u pojedinačnoj i ekipnoj konkurenciji. Prvo mesto među ekipama osnovaca zauzela je ekipa osnovne škole Boško Đuričić, a ekipa gimnazije bila je najbolja u konkurenciji srednjih jagodinskih škola. Najbolji su dobili nagrade koje je obezbedila Skupština grada Jagodine i organizator Jagodinski sportski savez. Kako su rekli organizatori, bilo je više od 300 takmičara, sve je proteklo kako treba, a takmičari su pokazali svoje klizačke sposobnosti, što i ne čudi, jer deca evo već 15 godina imaju priliku da svake zime klizaju na klizalištu u centru grada. Toliko za ovaj petak iz Jagodine. Za televiziju Kopernikus, Jelena Lukić.